U derbi susretu sa Breznicom fudbalerke Ekonomista nijesu uspjele da dođu do povoljnog rezultata. U uvodnim minutima viđeno je dosta nepovezane igre na obje strane, da bi gošći iz Pljevalja potom stvorile dvije šanse koje nijesu iskoristile Vujedinović i Knežević. Breznica je povela u 23. minutu. Snažan udarac Marije Maraš sa nekih 30 metara, golmanka domaće ekipe Kečina nije uspjela da ukroti. Tim rezultatom je završeno prvo poluvrijeme, a već na startu drugog gošće su mogle do gola, ali je Karličić bila neprecizna. Dva puta je potom u šansi bila Vujedinović i jednom Šebek. Konačnih 0-2 postavila u 72. minutu Jelena Vujedinović. Utakmicu su komentarisale golmanka Breznice Milica Knežević i bek Ekonomista Andreja Janjušević. Izuzetno teška bila utakmica, što je fizički i što je psihički, naravno, jer Ekonomist je jedna kvalitetna ekipa. Naš, da vam kažem, ovo je bio derbi, međutim, iz kojeg smo mi izašli srećom kao pobednici. Mogu reći da je utakmica bila teška. U prvom poluvremenu primili smo gol iz slobodnog udarca i to nas je malo poremetilo i psihički, i pali smo i fizički, ali više psihički smo pali. Onda drugo poluvrijeme nismo bili na našem nivou, primili smo još jedan gol, ali sve u svemu bilo je dobro. Na kraju pomenimo još jednom, 10. kolu prve ženske fudbalske lige Crne Gore, Ekonomist Breznica 0-2.